Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pre mesec dana takozvana kosovska policija je upala u zgrade srpskih institucija na severu autonomne pokrajine Kosova i Metohije, onemogućavajući zaposlenim Srbima da rade, a ostalima da obave administrativne poslove kao što je upis rođenih ili umrlih i da dođu do potrebnih dokumenata i uverenja. Ovaj jednostrani i protivpravni potez Prištine dodatno je nakon zabrane ulaska robe iz centralne Srbije na Kosovo i Metohiju, ukidanja dinara i zatvaranja filijala Poštanske štedionice i Pošte Srbije otežao položaj srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Vlada Srbije usvojila 14. septembra paket pravnih i ekonomsko-socijalnih mera u cilju zaštite prava Srba i vitalnih državnih i nacionalnih interesa na Kosovu i Metohiji, kao i operativni plan za realizaciju određenih mera u socijalno-ekonomskoj oblasti. Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova obeležio je danas svoju krsnu slavu svete mučenice Vera, Nada, Ljubav i majka im Sofija. U prisustvu zaposlenih, brojnih saradnika i prijatelja, staropazovačko sveštenstvo izvršilo je obred sečenja slavskog kolača. Direktorka Rada Žugić izrazila je veliku zahvalnost što ima priliku da radi sa velikim ljudima koji vole svoju profesiju i koji su mnogima do sada promenili živote na bolje. Naredne godine je čast da bude kum pripala je Oliveru Ristiću kao dugogodišnjem zaposlenom u centru. Socijalna radnica u penziji Ružica Taušanović tu dužnost je obavljala ove godine. Pored Ružice još tri koleginice su otišle u zasluženu penziju. To su Dajana Kostić, Mirjana Sokolović i Vesna Đorđević. Svečanim bogosluženjem koje je izvršio Jaroslav Javornik, biskup Slovačke evangeličke crkve u Srbiji, juče je završena trodnevna proslava 140 godina od rođenja Vladimira Hurbana Vladimirova, sveštenika i pisca. Trodnevna proslava je počela u petak kada je odigrana predstava Smetovi po tekstu Vladimira Hurbana u režiji Svetlane Gaško, a u izvođenju pozorišta iz Kisača. U subotu je u starom parohijskom domu, poznatom kao Hurbanovski dom, održan međunarodni simpozijum na kome su govorili stručnjaci i poznavaoci života i dela Vladimira Hurbana ne samo iz Srbije, već i iz inostranstva. Također je otvorena izložba ličnih predmeta Vladimira Konstantina Hurbana, poznatije kao VHV, koju je pripremila Katarina Vereš. Za sutra, 1. oktobarski dan, planirano je isključenje struje u Staroj Pazovi. Od 9 do 12 časova, kako najavljuje iz EPS-a, struje neće biti u ulici Kralja Petra I od broja 16 do broja 102, odnosno parna strana, kao i ulici Braće Barnak od Kralja Petra I do Jana Kolara. Kada je u pitanju lokalni sport, u 7. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Podunavac je u Belegišu izgubio od Sloge iz Čonoplje 0-1, dok je Omladinac istim rezultatom izgubio na gostovanju u Divošu od Hajduka. U 7. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički je u subotu u Novoj Pazovi savladao Šumar iz Ogara sa 1-0. Golubinački Jadran je u nedelju igrao nerešeno sa TSK-om u Temerinu 1-1. Dunav je u Starim Banovcima osvojio prve bodove pobedom nad Slogom iz Temerina 3-2, dok je Jedinstvo izgubilo u Rumenki od istoimenog kluba sa 3-2. U 7. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke izgubio u Laćarku od LSK-a sa 2-0. Na državnom prvenstvu za kadete i juniore, koje je održano u Vrnjačkoj banji 28. i 29. septembra, članovi karate kluba Mladost ostvarili su izuzetne rezultate. Anđela Rauković postala je državna prvakinja u kategoriji juniorki do 59 kg, pobedivši u 4 meča i osvojivši zlatnu medalju. Također na trofeju Srbije za mlađe seniorke Anđela je osvojila srebro u kategoriji do 55 kg. Pored nje i drugi brojni takmičari ostvarili su sjajne rezultate.
Ovog vikenda održan je treći Sparta Challenge 2024 turnir u Petrovaradinu, koji je okupio 516 takmičara iz 46 klubova i 8 zemalja, a tekvondo klub Imperium Pazova je nastupao sa svojih 16 takmičara i osvojio 6 zlatnih, 2 srebrne i 4 bronzane medalje. Zlatne medalje osvojili su Jana Stojanović, Nina Grujić, Teodora Zdravković, Despot Čančarević, Anastasija Radojčić i Nađa Đurić. Srebrne medalje Luka Majstorović i Bojana Gavrić, dok su bronzane medalje osvojili Zoja Stojanović, Milica Oljača, Kosta Bulić i Anđela Gavrić. Ovi uspjesi rezultat su napornih treninga i posvećenosti trenera Danila Vukelića. Košarkaši Dunava pobedili su na startu sezone druge košarkaške lige Srbije Zdravlje iz Leskovca 76-70. U hali parku u Staroj Pazovi viđena je neizvesna utakmica, a koju su košarkaši Dunava prelomili u trećoj četvrtini i do kraja održavali minimalnu prednost. Sljedeće subote popularni Alasi gostuju u Ivanjici. U trećem kolu Superlige Srbije u Kuglanju kuglaši Jadrana odigrali su nerešeno protiv kuglaškog kluba Metalac u Kragujevcu rezultatom 4-4. Naredni meč Jadran igra u subotu sa početkom u 16 časova protiv ekipe Vojvodine iz Novog Sada. Očekuje se da će Jadran uz podršku svojih navijača pokušati da iskoristi domaći teren kako bi došao do novih bodova. Posle hladnog i vedrog jutra, sutra u toku dana pretežno sunčano i toplije. Najniža temperatura do 11, a najviša dnevna do 21 stepen. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!